Dobroveče, poštovani gledalci televizije Melos, počinje Zlatiborska hronika. U Užicu je održano okružno takmičenje književne olimpijade. Osnovnu školu Dimitrije Tucović je predstavljalo 7 učenika, i to 3 učenika 7. i 4 učenika 8. razreda. Domaćin takmičenja je bila osnovna škola Stari grad. Čajetinski đaci su osvojili 2 prva, 3 druga i 1 treće mesto. Učenici osnovne škole Dimitrije Tucović učestvovali su na okružnom takmičenju iz književne olimpijade. Đaci predvođeni nastavnicama srpskog jezika i književnosti Jagodom Jeremić, Marijom Vulović, Ksenijom Bojović i Jelenom Marinković ostvarili su zapažene rezultate. Ono što bih posebno napomenula jeste da već nekako tradicionalno učenici osvajaju neka od mesta na okružnom nivou takmičenja. Pravilo je da test nosi 20 bodova i da je 90% uspešnosti testa potrebno da bi se otišlo na republičko takmičenje, znači od 18 bodova, 18, 19 i 20 bodova. Republičko takmičenje će se održati 29.4. ove godine u Karlovačkoj gimnaziji u Sremskim Karlovcima, i to je onako za učenike nesvakidašnji događaj, pre svega da posete Sremske Karlovci, da obiđu malo Karlovačku gimnaziju i da vide kako to izgleda na jednom drugačijem nivou. Književna olimpijada se održava samo u 7. i 8. razredu, i to su najčešće pitanja o poznavanju književnih dela koja su obrađena od 5. razreda. Poseban izazov za učenike na ovom takmičenju je što često bude obrnuto gradivo, odnosno na ranijim nivoima takmičenja budu pitanja iz gradiva drugog polugodišta. Kod sam učestvovala i prošle godine, isto sam se plasirala na republičko takmičenje, tako da mi je ove godine generalno bilo dosta lakše da se pripremim, zato što sam generalno većinu pojmova već znala od prošle godine. Osvojila sam inače ove godine 1. mesto, i zaista jedva čekam da odem ponovo u Karlovce. Zaista ta gimnazija je prelepa. Bila sam 2. mesto. Meni je bilo dobro, nije bilo baš teško, lako je bilo. Brzo sam uradila. Koliko dugo si se pripremala? Pa nisam mnogo. Jedan dan mi je bio dovoljno da pročitam sva dela, da obnovim nešto što sam zaboravila. Neke stvari sam već i znala. Među sedmacima najbolji rezultat je postigla Vanja Vulović, koja je zauzela 2. mesto sa 18 osvojenih bodova, dok je Kosta Đurović sa osvojenih 15 bodova bio 3. U kategoriji 8. razreda Jelena Škodrić i Tatjana Božović osvojile su 1. mesto sa po 19 poena. Nikolina Todorović i Savo Vujović zauzeli su 2. mesto sa po 18 osvojenih bodova. Karate klub Rujno bio je domaćin prvenstva regiona Uže Srbije za pionire, poletarce i nade u organizaciji Karate Federacije Srbije u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor. Na takmičenju je učestvovalo preko 600 mlađih karatista iz 51 kluba uz 20 takmičara iz Čajetinskog kluba. 5 posebnih borilišta, 100 mladih karatista i veliki broj ljudi sa opremom na tribinama ispunio je Zlatiborsku dvoranu u velikom karate događaju, zvaničnom prvenstvu regiona Uže Srbije u okviru krovne državne organizacije. Region Uža Srbija sa centrom u Čačku je jedan od 3 velika regiona u okviru Karate Federacije Srbije, a najbolji takmičari sa ovog prvenstva bit će u prilici da se izbore za reprezentaciju Srbije, koja će učestvovati na Balkanskom prvenstvu, što je najveće takmičenje za ove uzrasne kategorije. Karate Federacija Srbije raspolaže sa velikim brojem sportista, osvajača svetskih i evropskih zlatnih odličija u pojedinačnoj konkurenciji i u muškoj i u ženskoj. Mi smo bili i ekipni prvaci sveta, pa smo uzastopno bili vice šampioni sveta 2008. pa prvaci sveta 2010. Mi smo i danas aktuelni vice šampioni sveta u seniorskoj konkurenciji za najstarije i najkvalitetnije naše borce. Karate klub Rujno je klub koji ima već određene sportiste u ovim mlađim uzrasnim kategorijama koji pokazuju veliki afinitet i konkurenciju za reprezentaciju Srbije u ovim najmlađim kategorijama. Osim što se pokazao kao dobar tehnički organizator, i takmičari Rujnog su ostvarili dobre rezultate sa 8 osvojenih medalja. Na prvenstvu je učestvovalo 20 članova kluba pod vođstvom trenera Slađane Vulović, i u pojedinačnim katama zlato je osvojila Marijana Smiljanić, srebro Marta Kuzeljević, a do bronze su stigle Neda Škodrić, Manja Radibratović i Valentina Dulović. U borbama pojedinačno srebro je osvojio Milovan Bošković, a bronzu Una Stakić i Anja Milosavljević.
domaćini smo od celog tog regiona, prvi put učestvujemo zato što je naravno posle 10 godina ovde na Zlatiboru turnir, to je takmičenje. U suštini organizaciju smo počeli prethodnog dana da bismo stigli danas sve da pripremimo za takmičenje. Malo je bio izazov, ali naravno spremni smo ovde, dočekali sve. U 10. godini od osnivanja Karate klub Rujno je bio domaćin ovog karate spektakla, a za pomoć u organizaciji prvenstva za pionire, poletarce i nade zahvalio se turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor i opštini Čajetina. Karate sport ima dugu tradiciju u Srbiji gde se ova drevna japanska veština odlično prihvatila, sa nizom medalja u prethodnim decenijama koji je krunisan zlatom Jovane Preković na olimpijskim igrama u Tokiju pre 2 godine. U tu tradiciju se uklopilo i rujno, koje se pokazalo kao dobar bazični sport za decu sa kvalitetnom metodologijom treninga. Premijernog dana manifestacije Sportom do osmeha u organizaciji Sportskog saveza Čajetine odigrana su takmičenja u basketu 3x3 i streličarstvu, u kojima su triumfovali turističko-rekreativni kompleks Zlatibor, koji je domaćin takmičenja, i Gold Gondola Zlatibor. Prvog dana takmičenja na basket turniru učestvovalo je 5 ekipa, a domaćini iz turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor su opravdali ulogu favorita. Nastupili su u sastavu Nebojša Stamatović, Nikola Sapun, Aleksandar Kutlešić i Stefan Ilić. Drugo mesto pripalo je ekipi opštinske uprave, 3. Gold Gondoli, 4. je bio Kulturni centar Čajetina, 5. JKP Vodovod. Odlična ideja za druženje, za javna preduzeća, bilo je super, kao što vidite, uslovi su odlični. Ovdje u dvorani, opravdali smo ulogu favorita, mada je to manje bitno na ovakvim manifestacijama. U streličarskom takmičenju je najpre sprovedena obuka pod nadzorom Đorđa Marjanovića iz streličarskog kluba Zlatiborac. Po propozicijama za svako preduzeće po 4 strele ispalilo 4 člana, a najuspešnija je bila Gold Gondola sa 104 poena. Za pobjednički tim su nastupili Ivana Lazović, Jelena Komazec, Jovana Mijajlović i Đurđe Rajović. Drugo mesto pripalo je preduzeću TRK Zlatibora, 3. opštinskoj upravi, koja je u raspucavanju posle nerešenog rezultata bila bolja od komunalnog javnog preduzeća Zlatibor. Sjajni utisci o celoj organizaciji, o sportu i streličarstvu, koji smo iskreno, bez obzira što nas je kolega time bavi, pokazao jutros na zagrevanju. Tako da je to bilo prvo iskustvo za nas, za naše koleginice, i drago mi nam je što smo pobedili. Narednog petka od 12 časova na programu su takmičenja u odbojci i pikadu, također u dvorani na Zlatiboru. U generalnom poslanu posle prvog dana vodi TRK Zlatibor sa 8 bodova. Poštovani gledaoci, bila je ovo Zlatiborska hronika na programu televizije Melos. Hvala na pažnji.